U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo 480 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 188 sa pozitivnim nalazom. U COVID bolnici u Leskovcu zabeležena su dva smrtna slučaja. Reč je o pacijentkinji iz Leskovca, starosti 73 godine, i 60-godišnjaku iz Bujanovca. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom 3. decembra ove godine se obeležava pod sloganom Gradimo budućnost ka inkluzivnom, održivom i pristupačnom svetu za osobe sa invaliditetom posle pandemije COVID-19. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Anđela Mančić. U Zavod za javno zdravlje Leskovac, prema posljednjim informacijama za Jablanički okrug, stiglo je 480 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 188 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja 93 lica su iz Leskovca, 57 je iz Vlasotinca, 22 iz Lebana, 15 iz Medveđe i jedno lice je iz Bojnika. U strukturi novoobolelih ima 108 zaposlenih, 33 nezaposlene osobe, 37 penzionera, 8 učenika i 3 studenta. Iz laboratorije se čekaju rezultati za 224 lica koje su uzorkovane u nekoj od zdravstvenih ustanova na području okruga tokom prethodnih dana. U COVID bolnici u Leskovcu zabeležena su dva smrtna slučaja. Reč je o pacijentkinji iz Leskovca, starosti 73 godine, i 60-godišnjaku iz Bujanovca. Danas je u ovoj bolnici na lečenju 160 pacijenata, među kojima su 4 na respiratorima. Od ukupnog broja hospitalizovanih, prisustvo virusa potvrđeno je kod 113 osoba. Negativnih je 26, dok rezultate i testiranje čeka 21 lice. Bilo je 19 novih prijema i 18 otpusta. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom 3. decembra ove godine se obeležava pod sloganom Gradimo budućnost ka inkluzivnom, održivom i pristupačnom svetu za osobe sa invaliditetom posle pandemije COVID-19. U Srbiji će sve aktivnosti biti organizovane u okviru kampanje koju realizuje Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom i Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom Srbija bez barijera. Ovaj dan je samo povod kada želimo da ukažemo i da skrenemo pažnju javnosti na sve probleme sa kojima se osobe sa invaliditetom susreću u svakodnevnom životu. O problemima osoba sa invaliditetom ne možemo da govorimo, a da ne posvetimo posebnu pažnju pristupačnosti kao jednu od osnovnih preduslova za njihovo jednako uključivanje i punu društvenu uključenost, jer bez toga nema ravnopravnosti, nema inkluzivnog obrazovanja, zapošljavanja, kretanja, samostalnog života, odnosno nema poštovanja ljudskih prava osoba sa invaliditetom. Predsednica Udruženja distrofičara Gordana Stojanović ističe da lokalna samouprava Leskovca konstantno radi na poboljšanju položaja osoba sa invaliditetom i njihovom uključivanju u društveni život. Obezbeđivanje adekvatne pristupačnosti javnim ustanovama i institucijama proces je koji je u toku i u njemu su u poslednje vreme napravljeni pomaci. Kao primer dobre prakse treba navesti glavnu poštu i Centar za socijalni rad u Leskovcu. Zahvaljujući obavljenim radovima na rekonstrukciji zgrade, Centar za socijalni rad sada predstavlja jednu od najmodernijih ustanova, ne samo u Srbiji, već i u jugoistočnoj Evropi. U projekat obnove Kancelarija za javno ulaganje uložila je 44 miliona dinara. U ovoj godini odobreno je 50 projekata za 24 udruženja iz oblasti socijalne zaštite ukupne vrednosti od 31 milion dinara. Skoro sve važne institucije i ustanove su učinjene dostupnim osobama sa invaliditetom. Kruna svega toga je i Centar za socijalni rad, koji je posle mnogo godina urađen po najvišim standardima pristupačnosti za sve građane. Takođe su novoizgrađeni javni toaleti učinjeni pristupačnim za osobe sa invaliditetom. U okviru rekonstrukcija ulica oboreni su gotovo svi ivičnjaci na pešačkim prelazima, popločani trotoari, uređene staze za slepe i slabovide, takođe uređeno i šetalište na keju i mnoge druge stvari. Inače, ove godine Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se u periodu od 30. novembra do 4. decembra.
Zbog nepovoljne epidemiološke situacije, tradicionalni prijem članova udruženja i organizacije osoba sa invaliditetom sa područja Leskovca u kabinetu gradonačelnika Gorana Cvetanovića povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom ove godine je izostao. Ovim povodom prvi čovek grada je uputio saopštenje u kojem se između ostalog navodi da je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom samo jedan dan u kalendaru koji simbolizuje vrednosti i aktivnosti koje se u Leskovcu kontinuirano sprovode. Pandemija zarazne bolesti COVID-19 je duboko pogodila zajednice širom sveta, posebno osetljive grupe. Kao odgovorna lokalna samouprava trudimo se da od prvog dana epidemije budemo u konstantnoj komunikaciji sa osobama sa bilo kojom vrstom invaliditeta, nastojeći da im budemo na usluzi jer smo od preuzimanja odgovornosti istrajni u nameri da Leskovac bude grad jednakih mogućnosti po meri svih građana. Iako smo svesni da i dalje postoje prepreke na čijem otklanjanju i dalje moramo da radimo, svojski se trudimo da sugrađanima olakšamo život prilagođavanjem ulica, ulaza u zgrade, važnih institucija, škole, tržne centre. Od zvaničnih priznanja relevantnih institucija nam mnogo više znače potvrde koje nam sama udruženja upućuju, ali imamo sluha i za kritike i sugestije dragih sugrađana. I u buduće ćemo nastaviti konstruktivnu komunikaciju sa svim udruženjima i organizacijama osoba sa invaliditetom, jer smo svesni da nas očekuje dosta truda i rada kako bi sve osobe sa invaliditetom bile potpuno uključene u naše društvo. Na tom putu vaša udruženja vidim kao saveznika i nadam se da ćemo zajedno u budućnosti ostvariti zacrtane ciljeve, zaključuje se u saopštenju gradonačelnika Leskovca. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, dnevni boravak Duga organizovao je likovni konkurs pod nazivom Svet je lep kada zajedno stvaramo i sanjamo. Ukupno je pristiglo 198 radova iz cele Srbije, od kojih su tri odabrana kao najbolja, dok su ostali učesnici dobili simbolične nagrade i zahvalnice. Dnevni boravak Duga 11. godinu zaredom povodom 3. decembra organizuje likovni, literarni ili fotokonkurs sa ciljem da se razviju empatija i razumevanje prema osobama sa invaliditetom i intelektualnim poteškoćama. Trudimo se i ispoštujemo tu socijalnu distancu i epidemiološke mere, ali ćemo svakako putem nekih video poruka, video snimaka objaviti javno sve ono što smo radili, da prosto do šire naše zajednice i javnosti dođe poruka koju šaljemo svima i kroz ovaj konkurs, da svet zaista jeste lepši kada zajedno sanjamo i stvaramo i da osobe sa intelektualnim teškoćama i itekako predstavljaju integralni deo naše društvene i lokalne zajednice, da nam podrška znači, da nam je podrška potrebna i da svi zajedno trebamo da radimo na tome da što više smanjimo i komunikacijske barijere koje postoje među nama, ali i predrasude. Dnevni boravak Duga imao je najbolji rad u mozaik tehnici, a kako Jovanovićeva navodi, likovna umetnost pravi je način da se kroz svoje radove deca izraze i pokažu svoje želje i mogućnosti. To su uglavnom, znači, najveći deo radova koji su pristigli na konkursu, u stvari grupni radovi koji se rade na raznim kreativnim i radno-okupacijonim radionicama. Inače, nagrada je generalno, znači, za sve učesnike, jer mi zaista tu mozaik tehniku maksimalno koristimo u svom radu, jer smo vidjeli da prosto deci prija takav način rada, odnosno takav metod rada. Inače je na slici Sveta Petka, naša krsna slava, naša deca su, boga mi, tokom rada na tim radionicama, svako od njih izradio po neki kolaž, odnosno mozaik tehniku Svete Petke i tako. Ovaj konkurs financijski su podržali grad Leskovac i Savez mentalno nedovoljno razvijenih osoba Srbije. U nastavku Panorame saznaćete sa kim je danas održao sastanak gradonačelnik Leskovca i kako nas vreme očekuje narednih dana. Zainteresovana preduzeća i preduzetničke radnje sa teritorije Jablaničkog okruga mogu da se prijave za učešće na konkursu u okviru projekta Osnaženi biznis i za zapošljavanje mladih, koji podržava Kraljevina Norveška kroz projekat Norveška za vas, Srbija. Sam projekat sprovode Udruženje NEC-a i Razvojni biznis centar Kragujevac.
Konkursom će biti odabrano 20 proizvođača hrane koji će uzeti učešće u aktivnostima prilagođenim individualnim potrebama svakog korisnika. Odabranim korisnicima biće pružena podrška u vidu vrhunskog biznis treninga, profesionalne konsultantske podrške po meri korisnika u oblastima gde postoje najveće potrebe klijenta, učešće na Međunarodnom regionalnom sajmu proizvođača hrane, sertifikacije poslovanja za odgovarajuće sisteme kvaliteta i pokrivenih troškova zarada za mesec dana angažovanja najmanje dva mlada praktikanta. Biće podržani preduzetnici i kroz sertifikaciju poslovanja ili izlaganjem, odnosno mogućnosti da odu na regionalni međunarodni sajam. Ono što je dodatna vrednost projektu jeste da će svim preduzetnicima biti obezbeđena praksa dvoje nezaposlenih lica koje će projekat, odnosno koje će njihovo angažovanje biti pokriveno projektom, tako da se nadamo da ćemo na ovaj način doprineti razvoju kako Jablaničkog i Raškog okruga, tako i pojedinačnih preduzetnika. Korisnici koji budu podržani biće u obavezi da aktivno učestvuju u realizaciji projektnih aktivnosti, da omoguće praksu za dva mlada nezaposlena lica u trajanju od jednog meseca, kao i da u toku realizacije projekta zaposle minimum jedno lice koje je prethodno bilo na praksi. Konkurs je otvoren do 10. decembra 2020. godine do 16 časova. Smernice za podnošenje prijava kao i prijavni formular mogu se preuzeti sa sajtova www.eneka.org.rs i www.rbcentar.org. Epidemiološka slika na teritoriji opštine Vlasotince polako se popravlja, potvrdio je gostujući u jutarnjem programu naše televizije Ivan Stanković, načelnik štaba za vanredne situacije opštine Vlasotince. Po njegovim rečima, ovih dana zabeležen je blagi pad broja novoobolelih od COVID-19. Broj pacijenata u Domu zdravlja u Vlasotincu jeste povećan, ali zbog zaključivanja bolovanja i kontrole. Po rečima Stankovića, sugrađani su ozbiljno shvatili vanrednu situaciju i pridržavajući se svih propisanih mera zajedničkim snagama popravljaju epidemiološku sliku. Rezultati od juče imamo da je na teritoriji opštine Vlasotince 10 pozitivnih. I to je, da kažem, neko ohrabrenje u ovoj celokupnoj situaciji. Podatke koje sam jutros dobio od direktorke Doma zdravlja, od 154 PCR testa, čije smo rezultate čekali, danas su dobijene rezultate i 27 njih je pozitivno. Što nije mala brojka, ali je mala u odnosu na one brojke koje smo imali poslednjih nedelju dana, gde se brojka išla od 30, 35, 40, 47, 49 pa do 52. Ono što je takođe aktuelno u ovoj opštini je postavljanje novog rentgen aparata. Nakon što medicinsko osoblje prođe obuku za korišćenje i stigne dozvola od Instituta za radijaciju i nuklearnu sigurnost, on će biti stavljen u upotrebu. Dom zdravlja Vlasotince imao rentgen aparat starije proizvodnje. Oni po tim njihovim kriterijuma svake godine nekoliko puta imaju kontrolna merenja doze zračenja. Institut Karajović iz Beograda prilikom redovne kontrole ustanovio je da takav aparat više zrači nego što je dozvoljeno i automatski je dao nalog da se taj rentgen aparat stavi van funkcije. Suočeni sa takvim problemom, Dom zdravlja i opština Vlasotince su odmah preko Ministarstva zdravlja intervenisali i po hitnom postupku izvršena je nabavka novog rentgen aparata, digitalnog, savremenijeg, i on je prošle nedelje montiran i od danas počinje obuka osoblja koja će raditi na tom aparatu. Stanković je još jednom iskoristio priliku da ispred lokalne samouprave pozove građane na poštovanje propisanih mera, kako bi trend pada novozaraženih osoba bio nastavljen. Digitalizacija bibliotečke građe i održavanje virtuelnih radionica i književnih večeri neki su od važnijih projekata koje će zaposleni u opštinskoj biblioteci Petar Petrović Njegoš u Medveđi realizovati naredne godine. Direktorka ove ustanove Tijana Pejić kazala je da će početkom 2021. godine u Medveđi biti osnovana i takozvana Hilandarska biblioteka.
Imajući u vidu aktualnu epidemiološku situaciju koja je ove godine uzrokovala odlaganje nekih projekata, u 2021. mnogi aktivnosti biblioteke biće realizovane online. Reč je o radionicama, konkursima i književnim večerima, a pored toga u planu je digitalizacija bibliotečkih sadržaja kojim će se oni sačuvati od zaborava i biti dostupniji ljubiteljima knjige. Mi smo još 2017. godine dobili na konkursu kod Ministarstva kulture opremu za digitalizaciju. Imamo legat, inače, Dobrosava Turovića koji smo osnovali i imamo zavičajno odeljenje koje je jako dobro snabdeveno građom, tako da ćemo to da unapredimo i bavit ćemo se virtuelnim radionicama sa decom iz vrtića, to je predškolska ustanova Mladost sa kojom imamo savršenu saradnju i sa osnovnim školama. Početkom naredne godine očekuje se poseta igumana Hilandara Medveđi kao i osnivanje biblioteke u kojoj će se nalaziti knjige o ovom manastiru. Pošto imamo stvarno odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom, da. Naš predsednik je nama rekao da će nam dati Hilandarsku biblioteku, da će nam to iguman sa Hilandara doneti. Aha. I osnovaćemo tu Hilandarsku biblioteku. Opštinska biblioteka Petar Petrović Njegoš nastala je 1964. godine, a do 1996. je funkcionisala u okviru Narodnog univerziteta. U književnu građu biblioteke, koja obuhvata oko 48.000 jedinica, spadaju knjige kako na srpskom, tako i na albanskom jeziku. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je u svom kabinetu održao radni sastanak sa predstavnicima Asocijacije rukometnih klubova Superlige, kojoj je Rukometni savez Srbije poverio vođenje Arkus Lige. Pored direktora asocijacije Milorada Šolevića, sekretara Vladimira Kneževića i marketing menadžera Dušana Živkovića, sastanku su prisustvovali i predsednik rukometnog kluba Dubočica 54, Srbislav Nešić, sportski direktor i kapiten tima Aleksandar Marinković, kao i Andrija Atanasković, igrač Leskovačkog kluba i pomoćnik gradonačelnika. S obzirom na zavidnu rukometnu tradiciju grada Leskovca, ali i veliki uspeh domaćeg rukometnog kluba, predstavnici Arkus Lige su izneli predlog da se naredni Final Four rukometni kup Srbije organizuje u našem gradu. Kako bi se bliže upoznali sa uslovima u sportskim objektima i utvrdili da li ispunjavaju standarde najviše rukometne lige, učesnici sastanka su obišli i novoizgrađenu halu Partizan. Ustanovljeno je da će se pored sportsko-rekreacijnog centra Dubočica u sledećoj sezoni rukometne utakmice igrati i u hali Partizan, za čiju izgradnju je investirano 70 miliona dinara. A sada da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U petak u većem delu zemlje umereno oblačno, suvo, vetrovito i toplije. Jedino je u Timočkoj krajini moguća slaba rosulja. Duvaće slab do umeren vetar u višim planinskim predelima i u Košavskom području jak južni i jugoistočni, a u južnom Banatu i olujni maksimalne brzine od 24 do 28 metra u sekundi. Minimalna temperatura od 1 do 7, maksimalna dnevna od 10 do 12 stepeni. Za prvi dan vikenda meteorolozi najavljuju umereno oblačno, suvo, vetrovito i još malo toplije vreme. Najniža temperatura od 3 do 8, najviša dnevna od 10 do 14 stepeni. Trend oblačnog, vetrovitog i toplog vremena produžit će se i u nedelju. Temperatura će se, prema procenama meteorologa, u jutarnjim časovima kretati od 4 do 10, dok će tokom dana ona dostići 16. podeljak na Celzijusovoj skali. U periodu od 7. do 11. decembra pretežno oblačno, u pojedinim danima sa kišom, uglavnom slabog intenziteta. Od utorka vetar će biti u slabljenju, kada se očekuje malo svežije vreme. Još jednom pregled najvažnijih događaja koje su obeležili današnji dan. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo 480 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 188 sa pozitivnim nalazom.
U COVID bolnici u Leskovcu zabeležena su dva smrtna slučaja. Reč je o pacijentkinji iz Leskovca, starosti 73 godine i 60-godišnjaku iz Bujanovca. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom 3. decembra ove godine se obeležava pod sloganom Gradimo budućnost ka inkluzivnom, održivom i pristupačnom svetu za osobe sa invaliditetom posle pandemije COVID-19. Detalje o ovim vestima možete pronaći i na sajtu televizije Leskovac www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Ostanite uz program televizije Leskovac. Prijatno veče.